Jabuka se nalaze u fazi zelenih buketića. Ovaj početak vegetacije je presudan moment za efikasnu zaštitu jabuke tokom čitave godine. Primjenom fungicida Delan Pro u ovoj fazi osiguravamo dugotrajnu zaštitu jabuke od čađave krastavosti. Delan Pro se snažno vezuje za površinu lista i obrazuje barijeru koja je neprobojna za patogen. Delan Pro je jedini fungicid koji podiže prirodni imunitet biljke i podstiče je da se sama bori protiv prouzrokovača bolesti. Kako bi se biljka što bolje imunizovala i preventivno zaštitila od čađave krastavosti, preporučujemo dva uzastopna tretmana fungicidom Delan Pro u fazi zelenih buketića i još jednom pre početka cvetanja. BASF. We create chemistry. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore. Thank you.